Vlada Republike Srpske izdvaja dodatnih 7 miliona i 430.000 maraka sredstava iz kompenzacionog fonda Republike Srpske za podršku u mljekarskom sektoru. Mljekarima će u ovoj godini biti isplaćeno 15 umjesto 12 dosadašnjih premija koje su redovno isplaćivane. O ovoj temi u nastavku emisije govorimo sa direktorom Agencije za agrarna plaćanja Predragom Sladojevićem. Gospodine Sladojeviću, dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledaocima jutarnjeg programa. Evo, rekoh u najavi, umjesto dosadašnjih 12 premija, u ovoj godini biće isplaćeno 15 premija za mlijeko kada se to pretvori u novac. Koliko je to novca više koje je potrebno izdvojiti za ovu vrstu podrške? Pa upravo to što ste rekli, ove godine je odlučeno tako da se izdvoji iz kompenzacijog fonda 7,4 miliona KM. Redovne premije, one se, da kažem, iz agrarnog budžeta, one se isplaćuju redovno, a ove prva premija je već isplaćena u junu, druga će biti isplaćena u julu, u augustu. A treća? Pa, odnosno treća, prva je isplaćena u junu. Prva je sad isplaćena, aha. Da. Druga je treća, jedna će u julu, druga će u august, odnosno s tri. Zbog čega je odobrena ovakva vrsta podrške mljekarima? Znamo koliko su dvije godine pandemije bile teške za poljoprivrednike, za sve pa i za poljoprivrednike. Svjedoci smo da je i jesenja, ali pogotovo proljećna sjetva bila skuplja i zbog repromaterijala i sve to sigurno otežava proizvodnju i svim poljoprivrednicima, pa tako i mljekarima. Da li je to jedan od razloga zbog čega se vlada opredijelila da poveća broj premija? Pa upravo tako, prošli smo dvije godine pandemije, zatim ova kriza što se desila, znači poskuplo je i đubrivo i zaštitna sredstva i da kažem dizel gorivo, tako da je odlučeno da se ide na tu mjeru da se pomogne i mljekarima, pošto smo imali izdvajanja, što ću kasnije reći, za ostale proizvođače. Rekli ste malo čas da se ovih 12 redovno isplaćuju. Kakva je dinamika isplate tih premija? Dinamika isplate je kao i prošle godine. Znači, isplaćuje se redovno i bit će do kraja godine isplaćeno sve. I prošle godine je bilo 12, sad ove godine će biti 15. Tako da je to i većinom mljekari dobijaju svakog prvog. To su najredovniji posticaji što imaju. Koliko novca se iz agrarnog budžeta izdvaja za ovih 12 redovnih premija? Pa prošle godine je bilo neko povećanje, izdvojeno je blizu 30 miliona. Predvide se uvijek negdje oko 27, ali uvijek to bude malo više. Da li će biti 28 ove godine, to ćemo vidjeti. Ova prva premija, dodatna premija za mlijeko koja je isplaćena, ona je vrednija od 4 miliona ili tako. Da li je to najveći iznos podsticaja koji je isplaćen u ovoj godini? Ne, isplaćene su dvije premije, jedna iz redovnog budžeta, to je 2 miliona i 420 hiljada i ova druga je... Plus ove iz kompenzacije. Da, iz kompenzacijenog blizu isto 2 miliona i 400 mara. Jesu li mljekari zadovoljni ovakvom vrstom podrške? Imate li povratne informacije sa terena? Pa mislim da jesu. Uvijek što kaže zadovoljni, pošto su redovne isplate, ali pogotovo kad je nešto vanredno, onda vjerovatno da su zadovoljni. I ovo nije jedina vrsta podrške poljoprivrednicima, odnosno mljekarima. Kada je reč o sredstvima iz agrarnog budžeta i iz kompenzacionog fonda, razgovarali smo, čini mi se, prošli put kada je izdvojeno dodatnih milion iz kompenzacijnog fonda podrška koja je upravo bila namijenjena mljekarima. Jeste. Pored toga milion što je izdvojeno za kvalitetno priplodne junice koje su već počele da stižu. Jedan kontingent je stigao iz Češke, a pored toga oni također imaju i sve ostale mjere koje ostvare uslove, to su kapitalne investicije, posticaj po sjetvenim površinama, po prodanim količinama i tako dalje. Kada se govori u novcu, kolika je to podrška? Koliko se sredstava izdvaja za tu vrstu podrške? Pa ukupno za mljekare se godišnje izdvoji negdje oko 37 miliona. Znači, to je bukvalno pola agrarnog budžeta. Kada se govori o podršci i ostalim poljoprivrednim proizvođačima, u čemu se sve ta podrška ogleda? Pa ove godine, kada pričamo o kompenzacijnom fondu, znači agrarni budžet je 75 miliona. Ove godine je ukupno
do sada izdvojeno 31,4 miliona iz kompenzacionog fonda. I kakva je dinamika isplate podsticaja? Da li se uspjeva sve isplatiti redovno onako kako je planirano ili ima određenih kašnjenja? Pa uspjeva se. Prvih 10 miliona što je odobreno zaključkom, znači isplaćeni su voćari, isplaćeni su povrtari, isplaćena je premija za pšenicu, tovljači svinja su isplaćeni dio, 1.400.000. Sada je u pripremi za merkantilni kukuruz, znači priprema zahtjeva, i to će se brzo isplatiti i imamo još za 1 000 000 taj za kvalitetno priplodne junice. Kada reč o kapitalnim ulaganjima, šta je ono na što se poljoprivrednici najčešće opredjeljuju? Pa ove godine, kao i prethodnih, najviše su opredijelili se za kupovinu nove mehanizacije, odnosno za kupovinu traktora, kombajna i priključaka. Ove godine iz kompenzacijonog fonda je izdvojeno 14 miliona, pored redovnih 7 i 100. Tako da smo već prošle sedmice smo isplatili 4 miliona za 770 proizvođača. Da li ste uspjeli da ispunite zahtjeve svih poljoprivrednika ili ipak bilo i onih za koje niste imali prosto sredstava? Uglavnom smo, ili su bili nerealni? Mislim, ispunili smo zahtjeve oni koji su ostvarili uslove za to. Ove godine je odobreno kao nikada za 2500 proizvođača za kapitalne investicije. U odnosu na prethodne godine to je? Prošle godine je bilo negdje ispod 2000, a preprošle je 1500. Znači svake godine po 500 proizvođača, odnosno 500 zahtjeva je više u odnosu na prethodnu godinu. Hvala vam, gospodine Sladojeviću, na ovom gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama.